Gradsko školsko takmičenje u stonom tenisu održano je u dvorani Sportske akademije Douš u organizaciji Novopazarskog sportskog saveza, Saveza za školski sport i stonoteniskog kluba Top Spin. Najbolji kod osnovaca tim redosledom bili su Hamza Džaferi iz Jovana Jovanovića Zmaja, Ahmed Curić iz Stefana Nemanja, Jusuf Hadžimujović i još jedan učenik Jovana Jovanovića Zmaja. Poredak kod osnovki glasio je Hava Mujković, Jošanica, izdvojeno odeljenje Kominje, Rahmana Muslić, Đura Jakšić i Merijem Šehović, osnovna škola Stefan Nemanja. Kod srednjoškolaca je slavio Denis Ljajić iz tekstilne škole ispred đaka gimnazije Vasilije Nićiforovića i Farisa Ljajića iz tekstilne škole. Među srednjoškolkama je dominirala Emina Paučinac iz gimnazije, a sledile su Ilma Avdić iz medicinske škole na drugom i Berina Gegić iz ekonomsko-trgovinske škole na trećem mestu. Danas kao i prošle godine došla sam na školsko takmičenje stoni tenisu. Prošle godine sam bila na okružnom takmičenju, a ove godine se nadam isto pobedi. Zadovoljni smo odazivom samih nastavnika i brojem učesnika koji su danas sa nama. Sigurno da je ovo jedno od najvećih takmičenja od kako organizujemo takmičenje u stonom tenisu. Kvalitetni su mečevi, zahvalili bi se i stonoteniskom klubu Top Spin koji je zajedno sa nama u organizaciji. Ovo je ujedno i prvo takmičenje ove školske godine koje sprovodimo. Sledeće takmičenje je u plivanju koje će se održati na bazenu osnovne škole Bratstva. Novi Pazar je pun dijamanata, neotkriveni talenata i ovakvi turniri i takmičenja jesu i tekako najbolji način da se ti talenti otkriju. Ja kao predsednik kluba, sada kad to spin iz Novog Pazara, želim posebno da se zahvalim Sportskom savjezu Novog Pazara i Savjezu za školski sport, jer ovo su velike stvari za našu decu. Šampioni gradskog takmičenja u stonom tenisu igraće na okružnom turniru.